Pa mnogo strukovnih udruženja sa Kosova upozorava na to da može se očekuje odliv radne snage i kvalifikovane i nekvalifikovane. S tim što moram da kažem da već od 1. novembra kada je u Nemačkoj nastupila izmena zakona gde za radnu vizu možete da aplicirate i pre nego što pronađete posao, dakle u mnogome je olakšana ta procedura, još vjerovatno je već tada krenuo taj malo jači odliv, zato što je suštinski skoro pa isti efekat kao sa viznom liberalizacijom, tako da mnogi upozoravaju na to da se to očekuje, ima čak i firmi koje svojim udruženjima prijavljuju da do 50% radnika im je najavilo da će od januara otići. Dakle, određeni odliv se očekuje, sasvim sigurno, možda trenutno nije jasno baš u kojoj meri, ali svakako će to inicijalno u prvoj polovini godine biti veliki udarac na tržište rada. Kako će se i dalje stabilizovati, to je pitanje. Kosovo već sada ima, počelo je sa praksom uvoženja, kao i ostale u regionu, sa praksom uvoženja radnika iz Indije, Bangladeša, Turske, tako da pretpostavljam da će se radna snaga tražiti, dakle, u tim nekim drugim zemljama. Mislim da isto važi i za srpsku zajednicu na Kosovu. Možda nećemo u istom procentu imati odliv radne snage kao u albanskoj zajednici, ali i sasvim sigurno ćemo osjetiti efekte vizne liberalizacije. Opet ja najviše se nadam da će najviše se osjetiti efekti u smislu putovanja turističkih, pravih turističkih viza, dakle bez zloupotrebe bezviznog režima. Ali zaista ostaje da se vidi, mislim da u srpskoj zajednici nema nekih relevantnih istraživanja o tome koji broj ljudi očekuje viznu liberalizaciju da bi se odselili.